Ove sedmice svijet će stati kako bi se prisjetio i razmislio o genocidu u Srebrenici, hororu, brutalnosti i masovnim ubistvima koji su počeli 11. jula 1995. godine, istakao je kongresmen Smith. Rezolucija 310 koju je Kongres SAD-a usvojio bez jednog prigovora odaje počast hiljadama nevinih ljudi ubijenih u Srebrenici u julu 1995. godine, kao i svim osobama koje su tokom rata i genocida u Bosni i Hercegovini bile izložene torturama. Prije 20 godina srpski vojnici su ubili 8.000 ljudi u zaštićenoj zoni Ujedinjenih nacija. Ubijali su žene i djecu, ali posebno su izdvajali muškarce. Ova brutalna ubistva nisu počinjena u borbama, nego na civilima. UN-ove snage koje su trebale braniti sigurnu zonu svim sredstvima, pa i upotrebom sile, bile su samo posmatrači genocida. Opisujući gnusne zločine koji su se dešavali tokom jula 1995. kongresmen iz New Yorka osudio je neusvajanje rezolucije o Srebrenici u Vijeću sigurnosti UN-a, istakavši da će se Rusija za svoj čin ulaganja veta morati opravdati pred porodicama žrtava. Ova rezolucija opisuje tragične priče porodica žrtava, podstiče na kažnjavanje odgovornih, izražava solidarnost sa žrtvama, poziva na pomirenje, podstiče na iznošenje istine o ovim događajima, ma koliko bolna ona bila. Današnja rezolucija treba ohrabriti zvaničnike iz Srbije da priznaju javno da se desio genocid, a to bi predstavljalo jedan veliki korak naprijed u ponovnom uspostavljanju dobrosusjedskih odnosa ovih zemalja. Tokom zasjedanja Kongresa nekoliko puta je naglašeno kako se cijeli svijet treba prisjetiti žrtava genocida u Srebrenici, da se ovakve stvari više nikada ne bi ponovile.